Zadovoljstvo mi je da vas sve pozdravim i čast mi je što imam priliku da zajedno sa vama otvorim ovaj omladinski centar koji će mladima pružiti brojne nove mogućnosti. Prošle godine su usvajanjem zakona o mladima, novom petogodišnjom strategijom za mlade i akcionim planom za 2017. godinu stvoreni normativni uslovi za unapređenje položaja mladih u Crnoj Gori. Ovdje su utvrđene nadležnosti subjekata omladinske politike, dugoročni ciljevi aktivnosti, kao i financijske i druge mjere za njihovo ostvarivanje. U narednom periodu planiramo izradu podzakonskog akta kojim će biti precizirani uslovi za dodjelu sredstava omladinskim nevladinim organizacijama, što će omogućiti realizaciju većeg broja aktivnosti i otvoriti više mogućnosti za mlade. Smatramo da su omladinski klubovi i centri jedan od ključnih infrastrukturnih mehanizama za unapređenje učešća mladih, razvoj životnih vještina, neformalno obrazovanje, interkulturalno učenje, socijalnu inkluziju i jačanje društvenog utjecaja mladih koje treba podržati kako bi upravo mladi bili akteri razvoja društva. U prilog ovome govori činjenica da zajedno sa glavnim gradom, sa kojim ćemo danas potpisati sporazum o realizaciji zajedničkog programa i uz podršku UN sistema u Crnoj Gori, konkretno UNDP-a i UNICEF-a, otvaramo prvi omladinski centar u Podgorici koji će prevashodno biti dostupan mladima i omladinskim organizacijama, a čije će usluge moći koristiti besplatno. Omladinski centar je prije svega servis za mlade i predstavlja prostor u kome mladi stiču nova saznanja, rade i predstavljaju produkte svog rada, kreiraju prostor i realizuju različite aktivnosti. Centar je spona između mladih sa jedne strane i institucija sa druge, odnosno programa i drugih mogućnosti koje su mladima na raspolaganju. Centar će biti mjesto za okupljanje mladih, kreativno izražavanje i promociju njihovog stvaralaštva, pristup informacijama, ali i mjesto za različite događaje, promocije, tribine, radionice, izložbe, performanse i druge aktivnosti koje će kreirati sami mladi. U sklopu ovog centra funkcionisat će UNICEF-ova laboratorija inovacije za mlade Kreativator, gdje mladi mogu da dobiju nove vještine i svojim idejama i rješenjima doprinesu unapređenju zajednice u kojoj žive. U okviru centra funkcionisat će i lokalna kancelarija, regionalna kancelarija za saradnju mladih, čije je sjedište u Tirani, sa zadatkom uspostavljanja političke i institucionalne povezanosti mladih u regionu. Kancelarija će mladima pružiti priliku da učestvuju u prekograničnim programima razmjene koji će doprinijeti i u procesu pomirenja i poboljšanja saradnje u regionu. Pored omladinskog centra u Podgorici, u prethodnom periodu su ostvareni omladinski klubovi u Pljevljima, Tivtu, Beranama, a prije dva dana smo otvorili omladinski klub u Mojkovcu u saradnji sa opštinom Mojkovac. Za veliku je pohvalu i to da su na inicijativu mladih u saradnji sa biznis sektorom i opštinama otvoreni omladinski klubovi u Rožajama, Andrijevici, Nikšiću, Kotoru i na Cetinju. Neophodno je da omladinski klubovi i centri sarađuju u cilju boljeg funkcionisanja, razmjeni iskustava informacija, kao i mobilnosti mladih. Stoga je Ministarstvo sporta krajem prošle godine podržalo 5 projekata lokalnih samouprava koji imaju za cilj umrežavanje ovih klubova i centara u Crnoj Gori. Ministarstvo sporta unapređenjem omladinske politike u Crnoj Gori želi da podstakne mlade ljude da i dalje aktivno učestvuju kako u njenom kreiranju, tako i u sprovođenju iste, jer smatramo da su upravo oni jedan od najznačajnijih resursa crnogorskog društva. Zahvaljujem svima vama koji svojim znanjem, idejama i aktivnostima doprinosite razvoj omladinske politike, a pozivam vas da isto tako aktivno učestvujete i u kreiranju programa u okviru ovog centra. U narednom periodu predstavnici Ministarstva sporta, Direktorata za mlade, će nastaviti da obilaze opštine u Crnoj Gori i ukazuju na značaj afirmisanja i unapređenja omladinske politike.